šampione Haljače, eno borbe, eno Rokija u svom izdanju. Gdje je Sića? Ovi Kričkoviću zaista su pravi poklonici ovog sporta. Vole to i srcem i dušom. Žive za ove dane, za Koridu. Čekaju Kočiće zbore 27. 28. augusta. Lagano, lagano. Ajde ti Škrbiću malo pomaki svog miljenika. Daj, druže, podru. Šta? Šta je drago? Koji? A ja ću među vremenu da pozovem za drugu borbu da svoje bikove spremi. Dino i Žare imaju Zlatonju, Gareša od Ace Stančevića. Ovo su daleko, vidio sam danas dan i ne znam, vidio sam jednog Habibovića, sine našeg velikog prijatelja Rašida Habibovića, koji mi nije više među nama, ali svi koji ga se sjećate Rašida Habibovića, puno vam hvala. U ime porodice Habibović. Malo kada komentarši je kako je slika. Meša ako gledaš komentarši. Jedni kažu ne diraj, drugi kažu natjeraj. Šta je ispravno? Publika traži borbu. Organizator kaže obostranu jedan i drugi da ne vedete bikove na borbu. Palje to, momci, radite u ime ove poštovane cijenjene publike koja je danas došla. Ide Đerdo, ide. Nekako mi stameni, stabilniji, sigurniji voj izgleda Rađin, odnosno Škrbićev. Od mlađe Škrbića, pa mlađo ako me čuješ, malo i ti natjeraj. Nemoj ga mazit ko da ga tjeraš na vodu. Evo organizator kaže imate minut, tako Škrbiću. Ajde obostrano, meni je nepopularno da govoriti sa Bine, ali organizator traži da navedete bikove na borbu. Koji je ova, crveni? Kako se ovo da bi? Da, koče, koče, da, da. Ovo isto, ovo se utrasno. Nije bilo, kako nije bio. Ovo se kolo uvijek, da, da, sve živo. Nije u svijetu. Ovo je uvijek. Ne smije ni onaj ljud. Tako, tako, Škrbiću. Ovaj se izmiče bi. Vidim za može. Trenutno se ovaj bi. Izmiče se, ne smije bi. Da, moram da mladim. Čuješ?
Škrbiću, nemoj se meni okretati. TV organizator govori da vas obavijesti putem ovog razlasa. Čujete me i vi, čuje i publika. Ja prenosim što organizator zahtijeva. Lopčanoj! Jedno braće Ikeljića, da proslijedim njemu reklamnu poruku. 4. septembra dolaze kod braće Kadrić. Generalni su pokrovitelji, idu sa šaronjem braća Ikeljići 4. septembra kod braće Kadrić. Idu Ikeljići 16. jula kod braće Blažević. Da vidimo šta kaže organizator, evo ga energičan, pomalo ljutit. Evo samo jedan minut imate za navođenje na borbu, ako u tom terminu ne dođe do borbe, ostajete bez honorara. Ja prenosim što mi je organizator rekao. Hajde sada se potrudite jedan drugi. Imate još 50 sekundi. Ajde, ajde, potrudite se. Brzo će doći odbrojavanje kao za novogodišnju noć. Ajde, ja ću samo reći da je Andija i Sanel glavni sponsor kod Kadrića. Da vidimo šta je dole. Evo ima još 50 sekundi. Ekvatiraju redari, ajmo redari! Vodi! Majstiraj iz arene, bolan štac. Aj maz. Ok, ovaj ne da se goni, to onaj da, goni ga bolan. Precizni kronometar je otkucao vrijeme. Hajde redari, gdje su redari? Hajde redari, redari! Hajde i ti sada malo Škrbić, hajde malo, kreni se! Evo borbi! Kako rađen! Tuče kao i stopa što kaže! Mađo rađa! Mađo je glavni vlasnik. Čekali smo ovu borbu i gledamo pravu borbu. Bik od Kričkovića i Mlađe Škrbića. Gdje si Mlađo? Oća se neće veseliti, dole, oće. Dobro ga je uvuk. Džavades, čušte. Nema, borba je završena, proglašavamo pobjednika, idemo dalje. Organizator signalizira da napusti terenu.